U Centru za kulturu Gradac održana je prva javna prezentacija projekta Katastar rudarskog otpada, na kojoj su predstavnici Ministarstva rudarstva i energetike i članovi projektnog tima predstavili metodologiju projekta, dosadašnje rezultate i najavili naredne korake. U ime predsjednika opštine i u svoje lično ime, gosta je pozdravio Đorđe Gogić, zamenik predsjednika opštine, upoznavši prisutne sa istorijom rudarenja u našem kraju. Ugalj, magnezit, kvarcit, dolomit, beli i mermenisani krešnjici, olovo, cink, borni minerali čine rudno bogatstvo naše opštine. Početci rudarenja u našem kraju vezuju se za Kopaonik, čije je rudno bogatstvo bilo poznato još u predantičko doba. O tradiciji kopanja rude, pored ostalog, svedoči brojni toponimi kao što su Suvo rudište, Rudnica, Gvozdac i Kovači. Trenutno su na teritoriji naše opštine aktivna tri rudnika – Ibarski rudnici, MG Serbijan i Megalit Šumnik. Mnoge svetske kompanije istraživale su, a i dalje istražuju, ležišta rudnog bogatstva na teritoriji naše opštine. Opština Raška je spremna da sarađuje sa rudarskim kompanijama, da im ponudi povoljno i podsticajno poslovno okruženje. Dobrim vestima od kompanija koje istražuju rudne resurse, opština Raška prepoznaje mogućnost za priliv sredstava u lokalni budžet, nove investicije i mogućnost za otvaranje novih radnih mesta, ali će uvek insistirati na poštovanju zakona kojima se reguliše zaštita životne sredine. Moram da napomenem da lokalna zajednica izuzetno ceni društveno odgovorno ponašanje velikih kompanija koje posluju u našoj opštini. Kao primer dobre prakse ističemo upravo rudarsku kompaniju Tetijan, koja u našoj opštini istražuje ležišta olova, cinka, bakra i zlata. Od 2016. godine značajne sredstva izdvojili su za poboljšanje uslova života u mesnoj zajednici Rudnica. Na kraju želim da naglasim da je opština Raška u posljednjih nekoliko godina značajne sredstva usmerila upravo ka očuvanju prirode. Projekat Katastar rudarskog otpada se realizuje iz sredstava predpristupne pomoći Evropske unije u okviru IPA 2013. programa u sufinansiranje Republike Srbije. Ministarstvo financija, sektor za ugovaranje i finansiranje programa iz sredstava Evropske unije potpisalo ugovor sa konzorcijumom DMT Plejades 30. novembra 2016. godine. Realizacija ovog ugovora, koji traje 36 meseci, je počela 1. februara 2017. godine. Krajnji korisnik ovog projekta je Ministarstvo rudarstva i energetike, a krajnji primalac projekta je sektor u okviru ministarstva, to je sektor za geologiju i rudarstvo. Vrednost ugovora je 2.100.500 €. Rudarski otpad može zagaditi celokupnu životnu sredinu, pa se, između ostalog, vetrom ili česticama prašine može razneti na veliku daljinu. The cadastre will comprise data from active mining locations. Katastar će sadržati informacije, podatke u stvari o aktivnim rudnicima. And also data from abandoned mining sites. Kao i podatke sa napuštenih lokacija rudarskog otpada. Projekat Katastar rudarskog otpada obuhvatio je obilazak 250 lokacija napuštenog rudarskog otpada na teritoriji Republike Srbije. Za svaku pojedinačnu lokaciju napravljen je izveštaj. Nakon detaljne analize utvrđeno je da 105 lokacija sadrže velike količine rudarskog otpada, dok ostale lokacije sadrže ili male količine ili ih ne sadrže uopšte. Nakon sveobuhvatne analize pomenutih 105 lokacija, naravno u saradnji sa predstavnicima Ministarstva rudarstva i energetike, došli smo do 41 lokacije koje sadrže rudarski otpad koji je u velikoj meri opasan po životnu sredinu. Trenutno u ovoj fazi smo istraživanja, detaljnih terenskih istraživanja svake od pomenute 41 lokacije, čiji rezultat će biti procena uticaja na životnu sredinu za svaku od tih lokacija. Ova prezentacija je danas u Raški, zašto baš kod nas i kakvi su dalji koraci što se tiče ovog projekta? Pa jedan od razloga zašto je izabrana Raška, zato što 7 lokacija od pomenutih 41 se nalaze baš na teritoriji opštine Raška. To su bivši veliki rudnici koji su za sobom ostavili što flotacijska jalovišta, što odlagališta otkrivke, koji mogu biti potencijalni negativni uticaj na životnu sredinu.
Sedam lokacija koje sadrže rudarski otpad na teritoriji naše opštine su Karadak, Rudnica, Tiođe, Rudnik Sastavci, Potkop Brvenica, Korlaće i Suvo Rudište. U narednim koracima, znači, očekuju nas detaljne istraživanja i uzorkovanje lokacija koje će nam dati jasniju sliku o zagađenju na prostoru gde je odlagan rudarski otpad i potencijalnog uticaja na životnu sredinu i zdravlje ljudi. Sa jasnom slikom otpadu koji se nalazi na lokacijama i rezultatima laboratorijskih analiza koje će pokazati štetne uticaje na životnu sredinu i ljude, stvara se mogućnost i dobra baza da u budućem periodu država koja je nadležna za ovaj otpad krene u postupak remedijacije, rekultivacije, sanacije lokacija koje su najkritičnije. Kao pomoć u proceni sredstava koje će biti potrebne za realizaciju ovih aktivnosti, ovaj projekat će nam kao još jedan od rezultata u finalnoj fazi dati i tri studije slučaja kroz koje će biti procenjena i visina ulaganja u ovakve radove na lokacijama sa opasnim, neopasnim i inertnim otpadom. Završetak projekta očekuje se u februaru 2020. godine, početkom februara 2020. nakon čega će na portalu ministarstva biti javno dostupna aplikacija katastra rudarskog otpada sa osnovnim elementima.